Publika je tokom 2022. godine u Bosanskom kulturnom centru imala priliku pogledati 16 izložbi, 10 projekcija filmova, 17 pozorišnih predstava, 21 manifestaciju i 6 festivala. Održano je 15 koncerata, 27 promocija knjiga i čak 98 kongresnih aktivnosti. Brojne projekte pokrenuo je BKC tokom godine, od inicijative za formiranje asocijacije Saveza kulturno-umjetničkih društava do osnivanja vokalnog ansambla. Mirela Ibrahimović-Mehanović, stručni saradnik za muzičku djelatnost. To je jedan specifičan vokalni ansambl mješoviti koji će u narednom periodu, dakle u 2023. godini, imati svoj cjelovečerni koncert, tačnije 30. maja u Velikoj sali Bosanskog kulturnog centra. Ono što je interesantno jeste da smo mi 25. novembra obilježili Dan državnosti Bosne i Hercegovine i to je bilo završna manifestacija obilježavanja 25 godina BKC-a u kojem je vokalni ansambl zajedno sa članovima nekadašnje benda Skver imao jedan izuzetno dobar prvi nastup na svečanoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona. Ovim putem se zahvaljujemo i Skupštini Tuzlanskog kantona, koja nam je dala priliku da na taj način zajedno uradimo, jer oni su naši osnivači, taj program. Mi smo nakon tog koncerta i nakon tog nastupa zaključili da zaista trebamo imati jedan vokalno-instrumentalni ansambl i evo dakle već od januara 2023. ćemo imati vokalno-instrumentalni ansambl javne ustanove Bosanske kulturne centra Tuzlanskog kantona. Biće to zaista ansambl koji će izvoditi širok repertoar. U 2023. godini Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona priprema raznoliku ponudu za svoje posjetitelje. Već je najavljen ukupno 57 događaja, od kojih je 17 iz vlastite produkcije. Azim Ujčinović, stručni saradnik za produkciju. U 2023. godinu ulazimo sa dvije vlastite produkcije teatarskog sadržaja u saradnji sa Akademijom dramskih umjetnosti Tuzla. To je naša glumačka grupa koja će realizovati dva veća projekta od značajnijih autora svjetske dramske scene. Sa tim projektima naša produkcija će se prijaviti i na festivale regionalnog karaktera. Ono što je značajno najaviti jeste da će i galerijske djelatnosti biti aktivne već od 10. februara. Imaćemo i strip dan gdje će učenici osnovnih škola iz Tuzle i Tuzlanskog kantona imati priliku da uče šta je to strip, kako se stvara strip, jednodnevni kurs crtanja stripa i izložba samih radova, ono što djeca naprave, kao i promociju strip izdanja iz Bosne i Hercegovine. U narednom periodu, dakle tamo negdje u martu ili aprilu mjesecu, Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona priprema jedan nesvakidašnji projekat. Radi se o solističkom koncertu Halida Bešlića, koji neće biti onako kako su do sad ljudi navikli, dakle bez orkestra. Ovaj put će biti uz pratnju pijana, dakle uz klavirsku pratnju, uz maestra kojeg je Halid već odabrao. Bosanski kulturni centar programsku godinu završava u srijedu svečanim novogodišnjim koncertom koji realizuje sa mješovitim horom Lege Artist Tuzla.